I mnogo dijela imamo gdje ne možemo prijaviti, recimo, za primanje i davanje mita, to bi ispalo povlašteno dijelo, idemo na zloupotrebe, jer to je tri puta veća kazna. Gospodin Čeko čeka dugo zaista da se uključi u ovu diskusiju. Evo, ja ću prije svega da kažem da li ima korupcije u društvu, ima. To vjerojatno ćemo se svi složiti i svi trebamo da čak i sistemski da se borimo. Ali kako pristupiti borbi protiv kriminala i korupcije ako evo, sve ove institucije, i policija, i tužilaštvo, i glavna služba za reviziju, sve državne institucije moraju imati jasnu podršku. Ne samo političku, nego i određene institucija, skupštine. Moraju se uvažavati glas institucija kad predlažu ili traži da se promijene i mijenjaju zakoni. Evo kažu da će dati vama podršku, da kažu da će prioritet biti predmeti. Da, ali kako je, slušajte, jeste. To sad. Ali ja se pitam šta je bilo prije, recimo, godine, dve dana, kad ključne ličnosti izađu pa kažu, znate, glavni revizor je lopov. Kakva je to sad podrška? Ili slučaj da kažete tamo da, gdje ste vidjeli tamo da date platu glavnoj službi za reviziju, a on daje negativno mišljenje i tako dalje. Mislim, to je loša poruka i prema jednoj instituciji, i to nije to rečeno u nekom zatvornom krugu, to je javno preko medija objavljeno tako. Znači, ja se pitam, tu moraju biti podrške. Ili, kad se raspravlja o krupnim stvarima, tamo gdje se zakon trebaju donijeti, usaglasiti i tako dalje, i kad se tamo, kad je u pitanju profesija, umiješa politika, onda tu nema pomaka. I revizorski izvještaj onda uglavnom služi za nekakve političke obračune, a on nije za to. Revizija nije glavna služba. To je profesionalna organizacija koja služi za jačanje finansijske discipline i za bolje svima u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Ali kad vi uzmete izvještaj, pa čak i oni koji podržavaju, ne smiju to javno reći jer će se zamjeriti stranci ili ne znam ni o ovoj partiji i tako dalje. Mislim da taj pristup je vrlo loš. Mora se uvažavati institucije i policija i tužilaštvo i moraju maksimalno, po mome shvatanju, da one rade svoje. One su na papiru, da tako je, one su nezavisne. To je ona treća vrsta, izvršna vlast, zakonodavna i sudska vlast. Znači, oni su nezavisni, ali smatram da tu nezavisnost mora se istinski dati im podrška u smislu i kadrovski, i ne znam, edukativno, i sve ono, čak i materijalno i tako dalje. Samo rečenica i moram najprije. U osnovi svakog dobrog zakona je politički konsenzus koji mora biti napravljen u ovoj republici, u društvu. Naravno, na ovome i pozicija, opozicija moraju biti jedno. Dnevna politika nisu više dominantna. Idemo na EPP i onda završna riječ studiju. Na kraju smo zaista zanimljive emisije, ali isteklo nam vrijeme. Gospodine Stojiću, molim vas, samo kratko rečenica, završena riječ. U najkraćem, u rješavanju problema kriminala i korupcije, koji su evidentno ogromni problemi i dolaze odmah nakon ekonomsko-socijalnih problema, ili su to možda samo dvije strane medalje ukupnih problema u društvu, neophodan je novi pristup u Republici Srpskoj, zaista. Potreban je politički konsenzus, treba nam strategija u parlamentu, trebaju nam izmjene i dopune zakona koje imamo, trebaju nam još neki novi zakoni i naravno, trebaju nam građani koji će na svim izborima znati cijeniti da li je vlast koja je najodgovornija za rješavanje ovih problema, dugo da li radi svoj posao. Pa ja želim građanima da poručim da nema političke volje, da su građani na prošlim izborima izabrali vlast i u institucijama sjede ljudi koji zastupaju manjinski interes ili interese tajkuna. Ovdje nema uopšte demokratije i da zbog toga građani, umjesto da danas imaju 200 km autoputeva, nemaju ni kilometra autoputeva, umjesto da najniže penzije budu 250-300 maraka, imaju najnižu penziju 160 maraka, umjesto da prosječna penzija bude 60%, odnosno prosječna plata na 40%. Hvala, bit će još emisija. Umjesto da bude nezaposlen oko 50.000, imamo 150.000, a sve je to posljedica visokog nivoa kriminala i korupcije. Ja bih poručio građanima da tužilaštvo i policija uopšte nisu pod uticajem vladajuće garniture, kako se to želi prikazati, bilo koje. Mi smo potpuno nezavisni, radimo na predmetima koje otkrivamo i to procesuiramo. Zamolio bih građane, privrednike i bilo koga drugog, da ukoliko neko od javnih ličnosti traži novac za bilo šta da to prijave. Kao što je to bio slučaj s privrednikom nedavno, pa smo uhapsili jednog inspektora, specijalno tužilaštvo. Dakle, to je primjer i mnogi
Mnogi će zastati kad vide ono hapšenje na onaj način. Samo na taj način mi se možemo boriti protiv korupcije. Ovo sve što se dešavalo u prošlosti, vrlo teško, putem svjedoka i tako dalje. Dakle, moja poruka je da vjeruju policiji, da vjeruju tužilaštvu. I da radim. Hvala. Hvala vam. Gospodin Čeko. Pa moja poruka da resorno ministarstvo, prije svega ministarstvo pravde i sve strukture koje utiču na donošenje izmjena zakona, da izanaliziraju zakone koje tretiraju ovu materiju. Obećali su. Da se popravi zakon. Kad je u pitanju, naročito kad su u pitanju određene prekršaj ili nekadašnji privredni prestup da se to ugradi, jer često puta mediji i javnost od prekršaja sitnog ili nekog prestupa pravi krivično djelo i onda to na kraju se sve stavi u jedan koš i kad se to puno napuni, onda na kraju nemamo nikakvih rezultata. Hvala vam, gospodin Vasić. Ja sam vam zahvaljen na organizaciju ove emisije i ujedno pozivam građane Republike Srpske da vjeruju u svoje institucije, da im pomognu i da sa njima sarađuju, da svaku sumnju vezano za korupciju ili kriminal prijavljuju policiji ili tužilaštvu, a mi ćemo naći načina da to procesuiramo. S druge strane, pozivam sve institucije i vas u medijima da izradimo procedure unutar sistema koji će omogućiti da građani svoja prava ostvaruju u okviru određenih procedura koje će onemogućiti uzimanje, odnosno stvaranje situacija gdje se uzima od njih novac. Hvala. Hvala vam na učešću emisiji. Poštovani gledaoci, hvala vama na pažnji. Prijatno do gledanja 7 dana.